Na improvizovanom poligonu vidjet ćete primjenu borilačkih veština u realnoj situaciji. Samo malo. Svaki pripadnik rešava niz uzastopnih zadataka kao pojedinac ili u sastavu tima. U ovom slučaju to je kombinacija primjene borilačkih veština i upotrebe hladnog oružja. Dok posmatramo borilačke veštine pripadnika specijalne brigade, usmeravam vašu pažnju na improvizovani objekat preko puta, gdje će biti prikazana borba protiv terorista u naseljenom mestu. Nakon razbijanja terorističke grupe, jedan njen deo se izvukao u napušteni objekat. Na osnovu informacija, vođa grupe pokušat će bekstvom motornim vozilom, koristiti zarobljenog policajca kao taoca, a ostatak grupe pokušat će da se izvuče. Dva protivteroristička tima se sinhronizovanim dejstvima iz vazduha i sa kopna izvršiti upad, koristeći vatreno oružje i sredstvo za privremeno osposobljavanje, neutralisati terorista, osloboditi taoca i evakuisati u bezbednu zonu. Pratimo rad protiv terorističkog tima na razrešavanju talačke situacije. Tamo što radi? Uvijek puno prošli. Najore tamo. Ovim skijama. Ore njivu. Mlađa dođe.